Mreža mladih mešihata islamske zajednice Sandžaka organizuje takmičenje o životopisu Muhameda salallahu alejhi ve sellem pod sloganom A tebe smo kao milost svim svetovima poslali. Upis na takmičenje traje do 15. novembra, a pravo na upis imaju učenici veronauke i srednjih škola sa područja sandžačkih opština. Trenutno se nalazimo u mjesecu rođenja posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda salallahu alejhi ve sellem, koji je poslat kao milost svim svjetovima i najveća radost ljudi. U znak sjećanja na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, mreža mladih mešihata islamske zajednice Sandžaka u saradnji sa udruženjem vjeroučitelja za islamsku vjeronauku, a pod pokroviteljstvom Direkcije za vjerske poslove Republike Turske Dijanet i Fondacije Turkije Dijanet Vakfu, organizuju takmičenje o životopisu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, čiji je cilj upoznavanje naše omladine sa životom i ličnošću posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kao i podsticanje naše omladine da u Muhamedu alejhi selam nađu svog uzora, ne bi li iz njegovog životopisa crpili alternative i rješenje za probleme sa kojima se susreću u svakodnevnici. Prijave za takmičenje se vrše do 15. novembra popunjavanjem online obrasca koji se nalazi na našim društvenim mrežama. Pravo na upis imaju učenici veronauke srednjih škola sa područja sandžačkih opština, a svi prijavljeni takmičari kao poklon dobijaju primjera knjige Sira, životopis posljednjega Allahovog poslanika, alejhi selam, iz koje će se pripremati za takmičenje. Takmičenje će se realizovati 13. decembra, a za prva tri mjesta predviđene su i vrijedne nagrade. Odnosno, prvo mjesto laptop, drugo mjesto smart telefon i treće mjesto tablet. O realizaciji budućih aktivnosti, kao i formi i mjesto održavanja takmičenja, bit ćete blagovremeno obavešteni na našim društvenim mrežama. I na kraju iskoristila bih priliku da u ime cjelokupnog tima Mreže mladi svim učesnicima poželim puno sreće i uspjeha.